Dobrodošli u Vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Na severu Kosova i Metohije raste napetost zbog najave Aljbina Kurtija da mimo upozorenja i dogovora otvori za saobraćaj glavni most na Ibru. Otvaranje mosta suprotno je dijalogu i ugrožava opstanak Srba u Kosovskoj Mitrovici, ukazao je premijer Miloš Vučević. Apelovao je i na međunarodne snage na Kosovu i Metohiji da deluju u okviru mandata. AKFOR da radi ono što mu je misija. Stekao sam utisak na osnovu onoga što je rekao komandant KFOR-a i onoga što mi je preneo načelnik generalštaba Vojske Srbije, da KFOR neće biti popustljiv i da neće to dozvoliti, rekao je Vučević. Potpredsednica vlade i ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović izjavila je danas da su intenzivirani radovi na izgradnji kanalizacione mreže i postrojenja za preradu otpadnih voda širom Srbije i da je u ovom trenutku ugovoreno ili u izgradnji više od 340 km kanalizacione mreže. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva za zaštitu životne sredine, to je od velike važnosti za očuvanje životne sredine. Kada je reč o izgradnji nedostajuće kanalizacione mreže, trenutno se izvode radovi na više od 200 km i to u Nišu, Pećincima, Raškoj, Boljevcu, Temerinu, Leskovcu, Staroj Pazovi, dok su ugovoreni i očekuje se da uskoro počnu radovi na izgradnji više od 100 km kanalizacione mreže. Jul i avgust nazivaju se crnim mesecima za motocikliste. Tada su najčešća stradanja vozača dvotočkaša. Deo krivice snose oni sami zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa i nekorišćenja zaštitne opreme, a činjenica je da i drugi učesnici u saobraćaju ne obraćaju dovoljno pažnje na njih. Prema zvaničnim podacima, samo prošlog meseca čak 43 osobe poginule su kao učesnici u saobraćaju. To se odnosi na motocikliste, pešake, bicikliste i vozače motornih vozila. Polovina je avgusta, ove nedelje i naše krajeve je zahvatio talas ekstremnih vrućina, a dan proveden na bazenu u ovakvim uslovima uvek je prijatniji. Ove godine na pazovačkim bazenima beleže zaista veliku posećenost, a i vremenski uslovi su na njihovoj strani jer nisu radili svega dva dana zbog kiše. Ipak brine ih to što je ovu sezonu obeležilo nekoliko većih povreda kupača usled lične neodgovornosti. Voda za kupanje se redovno kontroliše i čisti svaki dan, kaže upravnik Željko Mirković i objašnjava da o bezbednosti i higijeni brine pet službi, ali apeluje na posetioce da poštuju pravila o higijeni i bezbednosti. Najviše brine to što su ove godine kao nikada do sada imali ozbiljna povređivanja pored svih mera bezbednosti, jer je bilo pucanje arkada, povređivanja glave, nogu, ruku, lomljenja nosa. Ovo je 13. sezona rada i beleži se velika posećenost, posebno u danima ekstremno visokih temperatura. Iako je kapacitet 1200 posetilaca, nekada za vikend prođe i oko 3000, jer neko bude samo pre podne, dok drugi dolaze u popodnevnim satima. Pazovački bazeni će biti otvoreni do 31. avgusta. Kako EPS najavljuje, sutra, dakle 16. avgusta, u periodu od 9 do 10 časova bez električne energije ostaće potrošači u Novim Banovcima i to u Džervinskoj, Banatskoj i ulici Skendera Kulenovića. U čast obeležavanja pola veka postojanja Playmobil brenda Big Pazova centar organizuje poseban događaj koji će obradovati najmlađe posetioce. U subotu i nedelju 17. i 18. avgusta od 17 do 19.30 časova centar će biti domaćin zabavnog poligona u organizaciji Pertini Toys. Na poligonu deca će moći da se oprobaju u školici, preskakanju vijače, prebacivanju obruča preko glave, kao i u ubacivanju loptice u koš. Uz to tu je i točak sreće gdje će se mali učesnici nadmetati za sjajne nagrade. Za one koji vole da izraze svoju kreativnost, Pertini Toys je pripremio likovne radionice i kreativni kutak. Organizatori poručuju da će svaki mali učesnik zagarantovano otići sa osmehom, ali i sa sjajnim Pertini nagradama.
Za vikend počinje fudbalska sezona za klubove iz Staropazovačke opštine. U Srpskoj ligi grupa Vojvodina Podunavac iz Belegiša gostuje u Donjem Tovarniku gdje će se u subotu suočiti sa ekipom Slobode. Omladinac iz Novih Banovaca svoju sezonu započinje u nedelju na domaćem terenu gdje će u 11 časova dočekati OFK Vrbas. Vojvođanska liga grupa Jug donosi nekoliko uzbudljivih mečeva. Jadran iz Golubinac u subotu gostuje u Šidu gdje će odmeriti snage sa Radničkim 1910. Istog dana Radnički iz Nove Pazove na svom terenu dočekuje Slogu iz Temerina, dok Jedinstvo iz Stare Pazove gostuje u Bačkom Jarku, gdje će igrati protiv Mladosti. Dunav iz Starih Banovaca u subotu putuje u Kovilj, gdje će se sastati sa ekipom Šajkaša 1908. Sve utakmice u okviru Vojvođanske lige grupa Jug počinju u 17 časova. U okviru prvog kola Sremske lige u subotu Sremac u Vojki u 17 časova dočekuje je budućnost iz Salaša Noćajskog. Navijači s nestrpljenjem iščekuju početak nove fudbalske sezone, a prvi mečevi će pokazati koliko su se ekipe pripremile za izazove koji ih očekuju. Sunčano i veoma toplo u Srbiji, na snazi je i dalje crveni meteo alarm. Sutra najviša temperatura do 39 stepeni. Do kraja nedelje se nastavljaju vreli dani. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.